U sklopu obljetnice osnutka 108. brigade i u spomen na sve poginule i nestale pripadnike legendarne brigade i ove godine održan 9. tradicionalni ultramaraton pod nazivom 108 km za 108. brigadu. U tih 108 km ultramaratonci imali su nekoliko puta i okrepu, te su u raznim mjestima posjećivali spomen obilježja poginulih hrvatskih branitelja. Prema običaju je ultramaraton krenuo s Ovčare gdje su 8 sati položeni vijenci i zapaljene svijeće, a nakon uvodnog programa krenulo se prema memorijalnom groblju u Vukovaru. Nakon toga su maratonci, njih 36, trčali u etapama te su se stalno izmjenjivali. Ove godine su uz Brođane trčali i maratonci iz Zagreba, Kutine, Nove Gradiške, Batrine i Nove Kapele, dok je najviše kilometara istrčao Krešimir Šimić. 9. za nas stvarno bio je fenomenalan doček. Moram napomenuti da bi se ovaj 9. ultramaraton održao. Dobili smo pokroviteljstvo od predsjednice Republike Hrvatske, znači od predsjednika Sabora, predsjednika Leke Josipa, znači Ministarstvo branitelja, Ministarstvo poljoprivrede, općine Bukovlje, grada, županije, Bukovlje i Gundinci, pardon, ne zaboravim nekoga. I naravno moram pozdraviti sve ove načelnike koji su pomogli uz ovu trasu. Posebno su nas dočekali isto u Bogdanovcu, Marincima, u Nuštru, Strizivojni, Donjim Andrijevcima, Garčinu, Selni. Mislim, bio je fenomenalan doček, tako da ja kao organizator zahvaljujem se i vama kao mediji koji ste došli popratiti ovaj prekrasan sportski događaj.